Na zajedničkoj fotografiji devet bivših i aktuelni gradonačelnik u ulozi domaćina. U ranim sazivima, od 1974. do 1992. funkciju prvog čoveka grada obavljao je predsjednik Skupštine opštine, od 1997. do 2004. predsjednik Skupštine grada, da bi je iste godine, shodno promjenama u funkcionisanju lokalne samouprave, počeo obavljati gradonačelnik. Najstariji među jednakima jeste Vladimir Petrović, predsjednik Skupštine opštine Niš u periodu od 1974. do 1979. Grad se od tad, kako kaže, promenio nabolje, a kvalitetnu pijaću vodu smatra njegovim najvećim kapitalom. Sadašnjem gradonačelniku poručuje da se zaštiti postojeće izvorište Medijane, jer je ugroženo brojnim skladištima s leve strane, ovdje odmah iznad muzeja Medijana, i Niš mora da se opredeli odakle će da se u bliskoj budućnosti da dobije nove količine vode pijaće. Većina bivših čelnika smatra da je mesto prvog čoveka grada jedna od najnezahvalnijih funkcija, jer mnogi očekuju pomoć koju je nemoguće dati. Želja da ih okupi, objašnjava Bulatović, rezultat je najdubljih ljudskih osjećanja u nameri da im prenese poštovanje i zahvalnost građana koji su ih direktno ili indirektno podržavali. Primer kako bi trebali svi zajedno da radimo i da vodimo ovaj grad u lepšu budućnost. Obaveza moja kao gradonačelnika sadašnjeg da svakog dana učim i saznajem više nego juče. Jer od ovih ljudi koji su bili najodgovorniji i prvi ljudi grada ima šta da se čuje i ima šta da se nauči. Većina njih deli i stav o neophodnosti decentralizacije, odnosno jačanju lokalnih samouprava, o čijoj budućnosti ne treba da odlučuje Beograd. Takva organizacija vlasti, dodaju, automatski podrazumeva i veću odgovornost gradova i opština.